U Republici Srpskoj sutra će u prvom dijelu dana kiša biti slaba i povremena, a poslije podne padavine jačaju prvo na jugu i zapadu, a zatim i u ostalim predjelima. Uveče i tokom noći pljuskovi na jugozapadu uz lokalno obilnije padavine. Vjetar slab i promjenljiv na krajnjem sjeveru, u ostalim predjelima slab do umjeren jugozapadni, lokalno i jak. Maksimalna temperatura vazduha danas se kretala od 13 do 17, dok će sutra iznositi od 10 do 16 stepeni. U četvrtak ujutru hladnije i umjereno do pretežno oblačno, oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana na oblačenje sa zapada, koje popodne i uveče donosi kišu u južne i zapadne predjele, a u noći kiša će početi i na istoku. Maksimalna temperatura vazduha od 8 do 13 stepeni. U petak i subotu ostaje oblačno sa kišom u pojedinim predjelima i snijeg uz temperature od 7 do 12 stepeni Celzijusa.